Nikšićko pozorište u novoj sezoni nastojaće da na matičnoj sceni postavlja kvalitetne predstave, organizuje koncerte, brojne programe i ugošćava poznate umjetnike iz Crne Gore i regiona. Publika će u septembru ponovo moći da pogleda predstave Alisa u zemlji čuda i one su htjele nešto sasvim drugo, kulturno-kreativnog centra Akord. Pozorište Maximus Art iz Beograda gostovaće 15. septembra sa predstavom za djecu Kuc kuc imali koga po tekstu i u režiji Željka Aleksića. Na dan opštine Nikšić, 18. septembra, igraće glumački ansambl pozorišta Bora Stanković iz Vranja, najavio je umjetnički direktor Janko Jelić. Centralni događaj septembarskih dana kulture bi trebalo da bude, u stvari sigurno je i nadam se da će to zaista izazvati veliku pažnju, dolazak pozorišta iz Vranja, koje je jedna eminentna pozorišna kuća, kuća koja zaista puno radi i puno produkuje i donosi nam predstavu Nečista krv. Ta predstava inače festivalskog karaktera, dobila je mnogo nagrada i zaista smo srećni zbog toga što oni dolaze. Čini mi se da će se njihovim dolaskom otvoriti i neka vrata za dalju saradnju i za naš možda odlazak kod njih, za neka, kažem, buduće projekte. Ljubitelji umjetničke muzike u okviru 16. Međunarodnog Nikšić Gitar Festivala 20. 21. i 22. septembra moći će uživati u tradicionalnoj, kao i ispratiti tokove moderne gitarske muzike. Večer sevdalinki talentovanog bosansko-hercegovačkog umjetnika Boža Vreća održat će se 23. septembra. Koncert crkvenog hora prepodobne Mati Angeline, to su, ajde kažem, naša djeca koje prepoznajemo ovdje kao neke male, ali velike radnike koji zaista obogaćuju kulturni život Nikšića već godinama pod vodstvom ove profesorice muzike Ane Bojić. Imaćemo goste koji dolaze do duše u organizaciji kulturno-umjetničkog društva Zahumlje, doći će nam gosti iz Gračanice, jedno profesionalno kulturno-umjetničko društvo, ansambl profesionalaca koji se zove Venac, i doći će kulturno-umjetničko društvo iz Trebinja. Taj program je planiran za 28. septembar. Na samom kraju, posljednja dva dana septembarskih dana kulture će biti rezervisana za predstavu Celulit, koja je autorski projekat našeg sugrađanina Vladimira Kosića, i imat ćemo još, kažem, na kraju zatvorit ćemo festival, odnosno septembarske dane kulture sa večeri Mokranjčeve duhovne i svetovne muzike. Novo rukovodstvo Nikšićkog pozorišta nastavit će tradiciju da u okviru Međunarodnog festivala glumca predstavlja neke od najboljih naslova poznatih pozorišnih kuća iz Crne Gore i okruženja, najavio je direktor Radinko Krulanović. Ono što je skoro, ajde da kažem, sigurno, najznačajniji događaj ove godine bi bio sigurno Međunarodni festival glumca. Već imamo popriličan broj prijavljenih, te prijave očekujemo negde do 1. oktobra i onda ćemo vršiti selekciju. Najave su da će to biti jedan izvanredan festival, ali eto i vrijeme će pokazati da li smo u pravu ili ne. Ove godine bi trebalo da se dodijeli nagrada Veljko Mandić, tako da ta prestižna nagrada, nadamo se da će otići u prave ruke. Ono što je stalna težnja Nikšićkog pozorišta jeste da ono iz tog nekog, ajde kažem, producentskog statusa pređe u gradsko. Nadamo se da ćemo imati podršku gradskih struktura, da ćemo imati podršku Nikšićana, jer Nikšiću treba pozorište. U Nikšićkom pozorištu ističu da će svi najavljeni sadržaji biti održani u skladu sa epidemiološkim pravilima i važećim mjerama.